Više od 20 osoba poginulo je u saobraćajnim nesrećama, a samo u 2018. godini dogodilo se 2559 nezgoda na području cijelog Tuzlanskog kantona. U ovim nesretnim slučajima 1051 osoba je povrijeđena i tu je vidljiv porast u odnosu na 2017. godinu. No osim što je zabilježeno povećanje saobraćajnih nesreća, porazan je i podatak da se godišnje u Bosni i Hercegovini dogodi više od 30.000 nesreća u kojima na stotine ljudi smrtno strada. Sve ovo je jasan alarm za cijelo bosansko-hercegovačko društvo. Ono što zabrinjava od ovih 23 smrtno stradala lica, to se kreće starosna doba od 18 do 30 godina. To su u većini slučajeva znači mladi ljudi od kojih se očekuje da učestvuju u reprodukciji društva, u proizvodnju, svemu onome znači što doprinosi napretku bosansko-hercegovačkog društva. Međutim, no od 120.000 registrovanih vozača, koliko ih ima u kantonu, veliki je broj onih koji se neodgovorno ponašaju kao učesnici u saobraćaju. Iako je česta opaska da su loši putevi i neadekvatni uslovi na cestama, glavni razlozi stravičnih udesa, podaci i statistike tome ne idu u prilog. Treba napomenuti da je u preko 90% slučajeva glavni osnovni krivac za ovoliki broj saobraćajnih nezgoda vozač. To se prije svega odnosi na nepoštivanje zakona o bezbjednosti saobraćaja, a to je nepoštivanje ograničenja brzine, vožnja pod utjecajem alkohola, vožnja bez položenog vozačkog ispita i vožnja pod izrečenim sankcijama. Vožnja u alkoholiziranom stanju očito postaje trend, jer je nevjerovatan porast za čak 300% slučajeva u kojima su vozači vozili u alkoholiziranom stanju. Ali osim što se naši vozači neodgovorno odnose prema sebi, oni dovode u opasnost i živote svoje djece. Upravo to je otkrilo istraživanje koje je proveo Bosansko-Hercegovački automotoklub. Utvrđeno je da je veoma mali broj roditelja koji koriste jedini sistem dječje zaštite u vozilu i prevoze svoju djecu na propisan način ispravno vezani u sjedalici. Manje od trećine roditelja i u uslovima gradske i van gradske vožnje, tačnije oko 27% u gradskoj i 29% u van gradskoj vožnji, prevoze svoju djecu u autosjedalicama. Zbog toga je na cestama u Bosni i Hercegovini 12 djece u 2016. godini izgubilo život, dok je više od 200 osoba teško ozlijeđeno. Značajan broj dječjih života bio bi sačuvan kada bi vozači koristili sigurnosne autosjedalice. Ukoliko svi ovi podaci ne probude empatiju, suočimo se sa još jednim. Svake 3 minute u svijetu jedno dijete smrtno strada. Sve nam to govori da moramo krenuti u drugom smjeru, a rješenja su jasna. Prva i osnovna preporuka vozačima je da poštuju saobraćajna pravila i propise, jer oni nisu napisani samo da budu slovo na papiru i da policija naplaćuje kazne, već da se u stvari ukaže tim vozačima i učesnicima u saobraćaju kako da izbjegnu saobraćajne nezgode ili makar da ublaže njihove posljedice.